Od našeg poslednjeg izveštavanja do 15 časova testirane su uzorci 3563 osoba, od kojih su 207 pozitivna na prisustvo koronavirusa. U ovom momentu ukupno je hospitalizovano 3164 pacijenata. Na respiratoru je ukupno 95 pacijenata. U Republici Srbiji do danas testirane su ukupno 54887 osoba. Nažalost, od našeg poslednjeg izveštavanja, znači u poslednja 24 časa, preminulo je još 5 osoba kao posljedica infekcije ovim virusom, i to 2 osobe muškog i 3 osobe ženskog pola. Ukupan broj preminulih od početka epidemije je 144, a procenat smrtnosti jeste u ovom momentu 1,92. Ukupan broj izlečenih građana je 1094.